Svečanom sednicom nastavnog kolegijuma i doktoranata na Ekonomskom fakultetu Subotica započela je akademska godina doktorskih studija. Konkursom izabranih 12 kandidata će u naredne 3 godine pripremati doktorske disertacije u okviru 3 studijska modela: ekonomija, menadžment i biznis i poslovna informatika. Ekonomski fakultet u Subotici na današnji dan otvara školsku godinu na doktorskim studijama. To su studije trećeg nivoa, odnosno stepena, po zakonu o visokom obrazovanju. Fakultet je ove godine upisao 12 kandidata na 3 studijska programa sa odgovarajućim modulima. Broj zainteresovanih kandidata je bio veći, međutim, do konkursnog broja došlo se zbog toga što postoji ograničenje u broju mentorstava naših angažovanih nastavnika, pa dakle, iz praktičnog razloga da kandidati koji se upišu zaista mogu studije i okončati, ukupan broj je 12. Ono što sasvim sigurno ohrabruje, to je činjenica da u Republici Srbiji i dalje, uz tešku i materijalnu i životnu situaciju, postoji ne malo interesovanje naših budućih kolega za naučno-istraživačkim radom i usavršavanjem u okviru doktorskih studija, što je sasvim sigurno za pohvalu. Ekonomski fakultet obrazuje na doktorskim studijama i ekonomiste, i menadžere, i poslovne informatičare. Svoje studije u potpunosti prilagodio bolonjskom principu studiranja, što znači da osim 6 obaveznih predmeta koje kandidat mora da položi, kandidati trebaju da rade i 4 naučno-istraživačka rada, da ih objave u referentnim i kategorizovanim domaćim i stranim časopisima, isto tako dakle da urade svoju doktorsku disertaciju koja bi predstavljala to idealno spoj nauke i istraživačkog rada. Na ovaj način fakultet će svojim doktorantima omogućiti da u naredne 3 godine realizuju predviđene nastavne obaveze i da najduže u trajanju 6 godina svoje doktorske studije i okončaju. Želim da vam kažem da od 2005. godine, pa evo do sada, radi se o 5. generaciji studenta koji upisuju doktorske studije po zakonu o visokom obrazovanju, a da je preko 200 kandidata uspelo da odbrani doktorske disertacije po zakonu o univerzitetu, dakle bez obaveza polaganja dodatnih ispita i naučno-istraživačkih radova. 12 kandidata, samo jedan upisani kandidat je naš mlađi kolega, saradnik na Ekonomskom fakultetu. Preostalih 11 su ljudi koji dolaze iz privrede, dakle iz realno sektora, finansijskog sektora i javnog sektora. Fakultet zaista nudi prilagođene doktorske studije na način da kandidati pre svega osveže i unaprede svoja akademska znanja i isto tako da steknu primenjiva znanja, specifične veštine koje će moći da primene u poslovnoj praksi. To je ono po čemu se Ekonomski fakultet nastoji pokazati kao prepoznatljiv u želju kada se upitaju doktorske studije. Nismo mogli da upišemo veći broj jer već imamo upisana za sad 123 kandidata na doktorskim studijama u ovom vremenu koje je iza nas, jeli, petogodišnjem vremenu, i sad već jedan broj njih je u zadnjoj fazi odbrane doktorskih disertacija. Ja vam želim da uspešno pohađate nastavu, konsultacije, da učestvujete u naučno-istraživačkom radu i da u nekom roku koji je predviđen, jel, napravite i prijavu doktorske disertacije, doktorirate i tako ponesete titula doktora ekonomske nauka ili doktora informatičke nauka, jel, kako je definisano sa ovim trećim studijskim programom. Od naredne školske godine smo izvršili malu modifikaciju postojeći studijski programa i oni će imati 7 predmeta da polažu. Vi imate 6 predmeta, 3 predmeta, generalno da kažem, polažu se u prvoj godini studija, piše se 2 naučno-istraživačka rada koje objavljate u vodećim časopisima. U drugoj godini studija polažete 3 takođe
predviđena predmeta nastavnim planom i pišete dva takođe stručna rada i u trećoj godini studija radite na pripremi za prijavu doktorske disertacije, prijavljujete je, ako sve ovo završite, jel, i onda sledi ovo istraživanje, mada istraživanje teči u toku, jer smo mi nekako definisali i pre 5 godina da već kad se opredeljujete, vi se opredelili za određeni modul da danas definišemo nekako generalno ili u nekom kratkom vremenu generalno šta bi bila neka generalna tema vašeg istraživanja u disertaciji, koja može kasnije biti normalno i sužena, modifikovana i tako dalje, i koje bi to bilo opredeljenje za predmete, jer u svakom modulu, ako iz nekog modula polažete neki predmet, imate na raspolaganju 7 predmeta, od tih 7 birate određeni predmet i logično je, mi smo spremni sa literaturom, širom, domaćom, stranom, na stranom jeziku, spremni smo, imamo i prevode literatura, znači, postoji jedna ozbiljna mogućnost da napravite po meni jednu, da kažem ovako, dobru disertaciju i jedno dobro istraživanje.